nisam vidio, nisam vidio nekoga da se vratio u vjeru i da je iskreno krenuo da robuje gospodaru svih svjetova, a da nije popravio svoju vezu sa Kur'anom Kerimom. Dakle, nisam vidio čovjeka da se iskreno vratio gospodaru nakon života u grijesima, u nemoralu, u alkoholu, u bludu, u kocki, u kladionci, drogama i tako dalje. Dakle, puno sam ljudi upoznao. Nisam upoznao čovjeka da se vratio vjeri i da ga je gospodar počastio uputom i lijepim životom u smislu zadovoljstva njegove duši. A da taj čovjek, da ta osoba nije popravila svoj odnos sa Allahovom knjigom. I zato, braćo i sestre, ovdje hoću da uvijek imamo na umu zašto počinjemo sa Kur'anom, zašto nam je bitno da nešto od Kur'ana proučimo. Zato što, braćo i sestre, nema bereketa u tvom i mom životu ako ga Allah ne spusti. Nekada čovjek hoće bereket u svojoj kući, hoće bereket u djetetu, hoće bereket u imetku, u automobilu kojeg vozi, u poslu kojeg radi, da mu je bereket, kao da mu nešto nedostaje. To samo može doći od gospodara sa nebesa. A kako se to naruči? Jačanje svoje duhovne veze sa Allahom, jačanje imana, najviše kroz govor koji nam je Allah Dželešanuhu dao da bi nam uputa bio. Jer gledajte, razmišljam, danas imate ljude i nije problem, čovjek koji ima mentalnih problema, ja podržavam, koji ima mentalnih, psihičkih problema, neka ode i kod psihijatra i kod psihologa, neka ode i ljekaru, neka ode u savjetovalište, apsolutno podržavam nauku. Ali vjerujte, braćo i sestre, svi ti ljudi koji će nešto govoriti i kojima ćemo možda platiti da nam nešto kažu, su robovi onoga gospodara čiju knjigu možemo besplatno da čitamo. Ideš ljudima, plaćaš savjet i nije zabranjen, i otiđi, podržava. Ali ti ljudi kojima će neko da plati savjet su robovi stvorenja, stvoritelja koji ti je knjigu dao i sve ti u njoj objasnio. Sve ti upute donio i objavio. I onda, braćo i sestre, insan vidi da u našem razumijevanju vjeri nama najviše nedostaje odlučnosti da iskreni prema Allahu budemo. I zato ovo je sad poziv svima nama da generalno u ovom vremenu kriza, vidite, u vremenu bolesti, u vremenu izolacija, u vremenu nekih teških halova, mi sami lično sebe popravimo. Kako? Tako što ćemo više slušati i čitati ono što nam gospodar svih svjetova objavljuje. Ko želi da govori Allahu, neka klanja namaz. Ako želi da Allah njemu govori, neka uči Kur'an i Kerim. Nedavno sam naišao u jednoj knjizi lijepih nekoliko savjeta kako da učinimo da naši najmlađi zavole Kur'an i Kerim. Jer, braćo, mi smo ovdje 1000 puta kazali, poštovane sestre, da je najveći zadatak kojeg mi imamo kao generacija prenijeti našim najmlađim generaciji koja dolazi vrijednosti vjeri. Ogroman izazov, braćo i sestre. Svaka će generacija kazati da njima teže nego ranije, ali u vremenu interneta, u vremenu društvenih mreža, u vremenu brzih komunikacija, prije roditelj mogao da svoje dijete odvoji od društva koje je loše i da zna da u kući neće ništa loše da čuje, da nauči. A danas možda najviše loših stvari čuje kad ga odvoji od društva i od ulice. Izazov, subhanallah. I zato je par savjeta svima nama zajednički ovdje, a posebno onima koji imaju možda evladi, koji rade i koji žele da neku dragu osobu nauče Kur'anu i da srce te osobe okrenu prema tome da se druži sa Kur'an i Kerimom. Prvi savjet jeste, neka te tvoje dijete vidi da pred njim učiš Kur'an i Kerim. Možeš 1000 puta nešto da kažeš, dok primjerom ne pokažeš, to neće imati istinsku snagu na srce i na razum toga tvoga evlada. To je Božji zakon. Sve što kažeš, ako ne potvrdiš djelima, ne ostaje u biću, u svijesti toga tvoga djeteta. Puno više djeca uče usvajanjem, imitiranjem, kopiranjem, nego onim što slušaju, što i mi govorimo. Imamo to na umu, braćo i sestre. Mi smo svi model ponašanja kojeg ljudi oko nas prate i vidi. Naši postupci puno više govore nego što govore nekad naše riječi. Mnogo je onih koji ne govore glasno svojim jezikom, ali svojim dijelima šalju nevjerovatno jake poruke. E takvi mi treba da budemo, koliko god je to moguće. Da puno više pričamo dijelima nego jezikom i riječima svojim. Drugi savjet jeste da svom djetetu pokažeš poštovanje prema Kur'anu Kerimu. Prijatelj kojeg želiš da okreneš prema Kur'anu, pokaži mu poštovanje. Tvoje poštovanje prema Kur'anu. Pa zašto su nas, naši stari, učili da se Kur'an Kerim ne smije spuštati ispod pojasa, subhanallah. Ne smije se napod staviti Kur'an.
kad se odlaže Kur'an, poljubi se, dotakne se čelo sa Kur'anom, ostavi se na najvisočije mjesto. Pa zašto, braćo i sestre? Da bi nas naučili da je tu Allahov govor. A ne prema Allahove knjizi. I primjera je mnogo, braćo i sestre. Ali naučimo mi prije svega svojim primjerom, naše najmlađe, da poštuju Allahovu knjigu. Jer ako ih mi primjerom ne naučimo, naučit će ih neko drugi da poštuju neke kvazi vrijednosti koje se nameću kao nešto što je vrijedno. A ništa nije veće i vrijednije od Kur'an Kerima. Nakon toga kupimo Kur'an Kerim, pokloni mu, počasti ga Kur'anom na kojem piše njegovo ime, nek se veže za to. Djeca inače vole svoje lične stvari, imaju potrebu da se vežu za nešto. Pokloni mu Kur'an, napiši ime i prezime, dječak taj i taj, djevojčica taj i taj, prijatelj taj i taj, pokloni mu Kur'an. Sa prevodom ako ne razumije, vezat će se za to ako bude. Nakon toga, nagradi ga kad nešto nauči. Jer zašto je jedan razlog zašto djeca voli igrice i zašto na neki način vole da prelaze raznorazne igrice na mobitelu, na kompjuteru i tako dalje, zato što imaju tu nivoa, imaju levele. I onda osjećaju uspje da su prešli, pored naravno hormona sreće, koji, to je sada ovo jedno naučno objašnjenje u smislu onoga što nije dobro, zato što i na neki način ugrožava njihovu motoriku i brzinu razmišljanja, ali s ove druge strane osjećaju ushićenja zato što se osjeća da nešto osvaja. Nagradi svoje dijete, nagradi svoga prijatelja, pomozi ga kad vidiš da on osvaja zapravo nešto iz Kur'ana Kerima. Pa makar lijepu riječ. A najbolje bi bilo da mu daš nešto što je vrijedno i nešto što može sebi da kupi poklon. Snimi ga kad uči također. Djeca vole, ljudi vole da ostane trag njihov, posebno najmlađi. Snimi ga dok uči Kur'an. I najvažnija stvar, jedna od najvažnijih stvari jeste najveće predspavanje. Pročitajmo neku kuransku priču. Mnogo je danas literature na ovu temu, mnogo je izvora gdje se može nešto naći. Vežimo, braćo, srca svoja i srca svoje djece za Allahov govor. Čovjek će u životu imati bereketa onoliko koliko mu Allah dadni. Allah će mu dati bereketa onoliko koliko on traži. Kako mi tražimo Božji bereket? Tako što kucamo na vrata njegovog bereketa. Jer gledajte, Allah ima riznice svoje nafake, ima riznice svoga bereketa. Riznice nafake svakom Allah otvara i daje. Pa nekad vidiš čovjeka grešnik, pokvarenjak, ali dunjalučki Allah mu dao veliku nafaku. Ali riznice bereketa Allah daje samo onima koji kucaju na ta vrata. I onda ti vidiš, ova ima nafaku ogromnu, ima skupo auto, ima mnogo novca, ima dobru kuću, stan ili auto. Ali onaj koji gleda očima srca, kad bi mu dunjaluk dao, ne bi se sa njim zamijenio. Jer ne pada Allahu na seždu. Jer uzima tuđi hak. Jer omalovažava oni koji nemaju. Jer je nepravedan, jer je nezadovoljan, jer mu je uvijek malo, jer ne poziva dobru, poziva grijehu i tako dalje. E to je kad ima neko na faku, ali nema bereket. Ali da bi neko imao bereket, mora da kuca na vrata Božje milosti. Ja molim Allah da nas pomogni, da mi koračamo ovim putem. Molim gospodara da nam poveća i na faku i da nam podari bereket u toj na faki. Da se vežemo za Kur'an i Kerim, da svaki posao počinjemo Kur'anom i da Allaha uzvišenog molimo Kur'anom da pomogne nama lično, našim porodicama i našem narodu, našoj domovi, našem umetu, da podigne ovaj belaj od nas, da nas čuva na putu dobra. Amin, rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.